Sjeti kada se tada kažem. Ništa, pisat ću ručno po ene pa je.
sutra samo za gosta. Hajde probaj. Počela utakmica 11. kola prvenstva Srbije u kojoj se sastoje ekipe Radivoja Koraća i Radničkog iz Kragujevca. Prvi napad na utakmici za domaći tim. Ekipa Radivoja Koraća, aktuelni lider prvenstva Srbije sa svih 10 pobjeda do sada. Ekipa Radničkog, 5 pobjeda uz 5 poraza. Prva utakmica ovog 11. kola koja će se odigrati u 3 dana. Mandić sa loptom. Spasojević. Nije pogodila. Faulirana je sa brojem 14 Vladinka Erak. Prvi prekršaj igračice sa brojem 15 u redovima Radničkog Milice Cvetanović. Dva slobodna bacanja za centra Radivoja Koraća. Nije bila precizna prvi put. Pogodila u drugom pokušaju Vladinka Erak. Ekipa Radivoja Koraća vodi sa 1:0. Trifunović, pa Dimić. Milošević. Ponovo Dimić, kapiten ekipe Radničkog. Stevanović. Cvetanović. Nije pogodila Cvetanović. Vasović sa loptom, kontra domaćeg tima. Pogodak Lidije Vučković, prvi njeni poeni, 3:0 vodi Korać na isteku prvog minuta utakmice 11. kola prvenstva Srbije. Dimić ubacuje loptu u igru, Trifunović. Milošević, Stevanović, Stevanović pokušava, nije bila precizna, Vasović skok u odbrani, Mandić, Erak, greška Vladinke Erak u napadu, bit će lopta za ekipu Radničkog. Trenutno u hali Šumica oko 100 gledalaca, sudije su Novaković i Stojić. Dimić, Stevanović, nije bila precizna Vojna Stevanović, prilika za domaći tim da organizuje kontrinapad, presekla je Trifunović, gost će u kontri, Stevanović ne koristi zicer. A na drugoj strani četvrti poen upisuje Lidija Vučković. 5:0 vodi ekipa Radivoja Koraća, 7:40 do kraja prve četvrtine. Milošević sa loptom. Stevanović. Cvetanović. Nije uspela ova kombinacija ekipe iz Kragujevca, bit će lopta za
Radivoj Korać koji u ovoj utakmici nastupa oslabljen neigranjem kapitena Kristine Topuzović. Lidija Vučković. Erak. Vasović za dva. Precizna je Andrijana Vasović, prvi njeni poeni 7:0. Trifunović predvodi napad Radničkog. Uzela je loptu Lidija Vučković, prilika za nove poene domaćeg tima. Vasović nije bila precizna u ovom kontranapadu. Trifunović za dva. Neprecizna Erak. Pa Mandić. Atraktivan potez Sanje Mandić. Presekle su gošće za trenutak ovaj napad Koraća koji ima još 15 sekundi za napad. Prva izmena kod gošći. Izlazi sa brojem 13 Bojana Stevanović, ulazi sa brojem 14 Kristina Jančić. Mandić za 3. Nije bila precizna Sanja Mandić. Dimić pa Trifunović. 6:30 do kraja ove četvrtine, 7:0 vodi ekipa Korać. Nije bila precizna Sara Milošević, na kraju lopta u korist Radivoje Korać. Vasović, greška u koracima. Lopta u posedu ekipe Radničkog, ubacit će u igru Jančić. Trifunović organizuje napad gošći. Dimić. Cvetanović. Nije bila precizna, lopta ostaje u korist Radničkog, 8 sekundi do isteka napada ekipe iz Kragujevca. Mandić, Vasović. Ponovo Mandić. Prekrešajem je zaustavljen napad Radivoja Koraća. Broj 16, Sara Milošević. Prva lična greška za Milošević, treća timska ekipe Radničkog. Spasojević. Blokiran je šut od strane Milice Cvetanović. Trifunović prenosi loptu u polje Radivoja Koraća. 5:27 do kraja ove četvrtine. Prvi poeni na meču za ekipu Radničku, prvi poeni samim tim za Jelenu Trifunović, 7:2. Vasović. Blokiranje pokušaj Vasović, međutim lopta se ponovo odbila do nje i Korać ima još 5 sekundi za ovaj napad. Mandić za 2, pogodak Sanje Mandić, prvi njeni poeni u ovoj utakmici 9:2, 4:55 do kraja ove četvrtine. Trifunović. Trifunović odlično je videla Milošević, međutim promašaj. Vučković pa Spasojević. Mandić za 2. Novi poeni za Sanju Mandić, četvrti njen poen. 4 vezana poena. Sanje Mandić je 11:2. Spremaju se izmene u obe ekipe. Milošević. Cvetanović. Nije pogodila ni iz dva pokušaja. Jančić. Pogodak Kristine Jančić. Iz trećeg pokušaja ekipe Radničkog je 11:4. Mandić za 3. Pogodak Sanje Mandić. 7 vezanih poena Sanje Mandić i 7 njenih poena ukupno za 14:4. Ulaze
kod Goši sa brojem 8 Ivana Celić i sa brojem 13 ponovo u igri Bojana Stevanović izlaze Dimić i Cvetanović. U domaćem timu sa brojem 18 Natalija Spajić izašla je Lidija Vučković. Trifunović. Stevanović. Trifunović. Lepa akcija Gošći, četvrti poen Jelene Trifunović, 14-6. Spasović. Vasović. Povratno za Mandić za 3 poena. Nije bila precizna Sanja Mandić. Na kraju lopta u posedu Radničkog. Zaustavljena je prekršajem Bojana Stevanović. Prvi prekršaj za Anju Spasović, druga timska korać izmene obe ekipe. Kod Gošći sa brojem 4 Marija Novak umesto Milošević. Kod domaćina ulazi sa brojem 13 Tijana Jelić. Izašla iz igre Vladinka Erak. Trifunović. Stevanović. Pogodak Bojane Stevanović uz prekršaj Andrijane Vasović. Izmena domaćem timu, umesto Vasović u igri je Bučevac. Ovo je bio tačnije prekršaj Tijane Jelić. A Stevanović ima priliku da postigne svoj treći poen. Nije bila precizna, ostaje 14-8. Bučevac najviše u skoku. Mandić. Spajić. Pa Spasojević. I izašla lopta iz koša posle lepe akcije Anje Spasojević. 14-8 i dalje rezultat na semaforu. Trifunović. Nije neuspešna kombinacija sa Jančić. 2:45 do kraja prve četvrtine utakmice 11. kola. Ekipa Koraća vodi protiv Radničkog 14-8. Bučevac, Spajić, Jelić. Prekršajem je zaustavljena Bučevac, broj 4 Marija Novak, prva lična greška, četvrti timski prekršaj ekipe iz Kragujevca. Spajić. Prekršajem je zaustavljeno od strane igračice sa brojem 8 Ivane Celić. Biće dva slobodna bacanja za Nataliju Spajić. Precizna je prvi put, prvi njen poen na ovoj utakmici, 15-8. Drugi put nije bila precizna, ali Jelić skok u napadu nije bila precizna za 2 poena. Trifunović. Presekla je ovaj napad Radničkog Spajić, uposlala Bučevac, ali Bučevac neprecizna u kontri. Novak. Trifunović. Mandić uzima ovu loptu, šalje u napad Bučevac, Spasojević, lepa akcija domaćeg tima, prvi poen je Anje Spasojević, 17-8, minuti 30 sekundi do kraja ove četvrtine. Biće izmena u domaćem timu, sprema se Nevena Vučković da uđe u igru. Stevanović, prekršajem je zaustavljena. Bojana Stevanović, prekršaj pripisan Anji Spasović, druga lična greška igračice sa brojem 12 u ekipi Koraće, upravo Anja Spasović izlazi iz igre, ulazi Nevena Vučković.
bio četvrti timski prekršaj ekipe Koraća koja sam tim ispunila bonus. Trifunović ubacio loptu u igru, pa Stevanović, Jančić, blokada Jelić, Novak, još 6 sekundi za napad gošći, 3 sekunde i trojka Bojana Stevanovića, zvuk sirene, peti njen poen, 17 prema 11. Time out. Prvi njen poen na ovoj utakmici, 18 prema 11. I drugi put je bila precizna sa linije slobodnih bacanja, 19 prema 11, 50 sekundi do isteka prve četvrtine. Trifunović. Presekla je Jelić ovaj napad gošći, Spajić organizuje napad, dodala loptu do Mandić, 30 sekundi do isteka četvrtine, 14 za napad domaćina, Bučevac za 3, nije bila precizna, na kraju lopta za Radnički, 22,9 sekundi do kraja četvrtine, toliko će gošći imati na raspolaganju da organizuje ovaj napad. Trifunović. Stevanović. Četiri sekunde do kraja napada. Jančić. Nije bila precizna. Završena je prva četvrtina utakmice 11. kola prvenstva Srbije. Radivoj Korać vodi protiv Radničkog rezultatom 19-11.
trojka kapitena Radničkog Sanje Dimić, 19 prema 14, druga trojka ekipe Radničkog. Radničke ove sezone 28% u šutu za 3 poena, 28 uspešnih pokušaja, to nije iskoristio napad domaći tim, prilika za gošće za novu kontru. Stevanović nije pogodila, zaustavljena je prekršajem i bit će dva slobodna bacanja. Prva lična greška za Nataliju Spajić. 5 poena Bojana Stevanović do sada. Šesti njen poen. Odmah i sedmi, najefikasnija u ekipi Radničkog sa 7 poena, koliko ima i Sanja Mandić u timu Radivoja Koraća, 19-16. Ističe polako prvi minut druge četvrtine, prekršaj Bojane Stevanović nad Natašom Bučevac. Prva lična greška Bojane Stevanović. Ana Ilić, prvi pogodak za Anu Ilić na ovoj utakmici. 21-16, prvi poen Koraća u drugoj četvrtini. Nesporazum u napadu Radničkog, lopta pripada ekipi Radivoja Koraća, Spajić je ubacila loptu u igru. Lidija Vučković, pa Ana Ilić. Vučković. Novi pogodak za Lidiju Vučković, njen šesti poen, 23-16. Trifunović. Dimić za tri. Nije bilo precizno ovog puta, prilika za domaćina da organizuje kontru. Neuspešno dodavanje između Lidije Vučković i Bučevac. Lopta za ekipu Radničkog, 8 minuta, 5 sekundi do kraja druge četvrtine, 23-16 vodi ekipa Korać. Nevena Vučković se izborila za novi napad. Greška u tranziciji domaće ekipe, lopta ponovo u posedu Radničkog. Izmena, vraća se sa brojem 4. Marija Novak izlazi sa brojem 10. Sanja Dimić. Trifunović. Prekršaj dosuđen Neveni Vučković. Njen prvi prekršaj, druga timska ekipe Koraća u drugoj četvrtini. Trifunović. Celić, Novak, pa Stevanović, pogodak Bojana Stevanović, deveti njen poen, 23-18. Ilić, Bučovac, Spajić, Bučovac, Lidija Vučković, nije bila precizna, Trifunović, prilika za gošće da organizuje brzi napad, završava sama Jelena Trifunović od koša do koša, šesti njen poen, 23-20. Biće dvostruka izmena u domaćem timu, vratit će se u igru Mandić i Spasojević. Na suprotnoj strani Bučevac, nije bila precizna. Ana Ilić skok u napadu, prekršajem je zaustavljena Ilić. Bila je to druga lična greška Milice Cvetanović. Izlazi Spajić, izlazi Nejana Vučković, vraćaju se sa brojem 11 Sanja Mandić.
sa brojem 12 Tanja Spasović u ekipi Korać. Na liniji penala centar Radivoja Koraća, Ana Ilić. Treći njen poen. I četvrti poen. 25-26 minuta, 35 sekundi do kraja druge četvrtine. Prednost za domaći tim. Trifunović. Stevanović. Presekla je Bučevac ovu loptu. Mandić. Trifunović je prekršen zaustavila Nevenu, tačnije Lidiju Vučković. Biće dva slobodna bacanja za igračicu sa brojem 7 u ekipi Radivoja Korać. 6 poena do sada za Lidiju Vučković. Nije bila precizna prvi put. Ekipa Korać ove sezone izvodi slobodna bacanja 71,6%. Drugi put je bila preciznija, sedmi njen poen. Izjednačila se na listi strelaca sa Sanjom Mandica po 7 poena, 26-20 vodi ekipa Radničko koja je bila u napadu, ali nije iskoristila svoju priliku. Na suprotnoj strani prilika za goše, prilika za domaći tim, nije uspela Bučevac da stigne ovu loptu. Trifunović organizuje novi napad ekipe Radničko. Poeni za Mariju Novak, prvi njeni poeni, 26-22, Bučevac, Spasović, Mandić, Bučevac pa Ilić, presekla je loptu Cvetanović, pa brzo izgubila ekipa Radničkog. Lopta ponovo u posedu domaćeg tima, koji će izvršiti novu izmenu umesto Sanje Mandić. U igru ponovo sa brojem 4 Nevena Vučković. 5 minuta 26 sekundi do kraja druge četvrtine. Bučevac. Nesporazum u napadu domaćeg tima koji pravi novu izmenu. Izlazi Lidija Vučković, ulazi sa brojem 18. Ponovo u igri Natalija Spajić. A Trifunović organizuje novi napad za Radnički, 26-22. Novak nije bila precizna, Cvetanović. Skok u napadu, prekrišem je zaustavljena. Biće dva slobodna bacanja. Prvi poen centra ekipe Radničkog na večerašnji meč. 26-23. Drugi put nije bilo precizno, ali Stevanović uzima ovu loptu. Prilika za Radnički da organizuje novi napad. Stevanović zaustavljen je prekršajem. Broj 23, Ana Ilić. Njena druga lična greška, četvrta timska ekipe Koraća, samim tim ispunjen je bonus. Stevanović, tačnije Cvetanović, pa Trifunović, neprecizno za tri. Novak uzima ovu loptu, prilika za gošće da organizuju novi napad. Trifunović, pogodak Jelene Trifunović, osmi njen poen. Druga najefikasnija igračica Radničkog, Stevanović 9, Trifunović 8, 26-25. Nevena Vučković. Ispada lopta iz koša, Cvetanović najviše u skoku, pa Novak.
Trifunović. Nema prekršene. Lopta za Korać, Spajić. Vučković pa Spasojević. Pogleda Kanje Spasojević, četvrti njen poen, 28-25. Priprema se dvostruka izmena u ekipi Koraća. Za to vreme Radnički u napadu, još 5 sekundi do kraja. Stevanović. Nije bila precizna lopta za domaći tim. Bučevac nije pogodilo, Stevanović. Biće izmena u obe ekipe, pre toga timeout za domaći tim, za trenera Miloša Pavlovića, 3 minuta 11 sekundi do kraja druge četvrtine, 28-25 vodi Radivoj Korać. Četvrti poen Andrijane Vasović, 30-25. Celić. Trifunović. Novak. Četvrti poen Marije Novak, 30-27, 2 minuta 10 sekundi do kraja druge četvrtine. Lopta ostaje u posjedu Radivoja Koraća, 15 sekundi do kraja napada. Trifunović krade ovu loptu. Novak. Zakomplikovala se ovu situaciju košarkašice Radničkog, ona pripada domaćem timu, prekršajem je zaustavljena Sanja Mandić. Drugi prekršaj igračice sa brojem 16, Sare Milošević, četvrti timski ekipe Radničkog, Mandić. Odlično je ugledala Vladinko Erak, treći poen centra Koraća, 32-27. Minuti 35 sekundi do kraja prvog poluvremena. Celić. Blokada Anje Spasojević. Mandić.
lepa asistencija Sanje Mandić. Poen i za Andrijanu Vasović, šesti njen poen, 34-27. Trifunović. Cvetanović. Ponovo Cvetanović. Greška u koracima. Biće dvostruka izmena u gostujućoj ekipi. Umesto Celić ulazi sa brojem 10 Sanja Dimić, umesto Cvetanovića brojem 14 Kristina Jančić. 58 sekundi do kraja ove četvrtine. Mandić. Lidija Vučković. Vasović za dva. Nije bila precizna, na kraju lopta za ekipu Radničkog. Novak. Jančić. Spasović će ovaj napad gošći. Lopta ka Andrijani Vasović, neuspešan kontranapad ekipe Radivoja Koraća. Ostaje lopta za Radnički, 22,4 sekunde do kraja druge četvrtine. Trifunović. Deset sekunde. ...3,5 sekundi do kraja četvrtine. Lopta će pripasti ekipi Koraća, pošto je Trifunović prestupila. Mandić. Za tri. I pogodak Sanje Mandić u zvuk sirene. Deseti njen poen, a druga trojka. 37-27 na isteku prvih 20 minuta. Utakmica je 11. kola prvenstva Srbije za ekipu Koraća.